Budžet općine Ivanović je za narednu godinu usvojen u iznosu od 11 milijuna 196 hiljada i 90 konvertibilnih maraka i za 0,3% je manji u odnosu na budžet iz 2018. U narednoj godini po prvi put planirane su subvencije za proizvodnju mlijeka u visini od 30 hiljada maraka. U 2019. akcena će i dalje biti stavljena kapitalne investicije, za što su planirana sredstva veća od 2 milijuna KM. Budžet općine Ivanović je usvojen na vrijeme, on je planiran sa preko 11 miliona, znači ima i razvojnu i socijalnu komponentu. Ono što je bitno napomenuti da smo počeli puno projekata i da je u razvojnu komponentu planirano preko 2 miliona konvertibilnih maraka. Sigurni smo da ćemo moći izvršiti sve svoje obaveze i sigurni smo da će opština u narednoj godini moći izvršiti sve planirane obaveze. Nakon usvajanja budžeta, vijećnici su prihvatili i prijedlog odluke o njegovom izvršenju, kao i prijedlog programa rada općinskog vijeća za 2019. Na 22. redovnoj sjednici općinskog vijeća Banović između ostalog razmatrane su i informacije o stanju šehidskih spomen obilježja i izvršenim aktivnostima na deminiranju, obilježavanju rizičnih površina od mina i uklanjanju neeksplodiranih ubojnih sredstava na području općine Banović u toku 2018. godine.